Bosna i Hercegovina nikada Hrvatskoj nije dala suglasnost za gradnju Pelješkog mosta. Ovo je zvaničan stav predsjedništva Bosne i Hercegovine još iz 2007. godine, a koji nikada nije prestao važiti. Poručuje to predsjednik glavnog odbora SDA Halid Genjac. S tim u vezi SDA će informirati evropske parlamentarce i zatražiti revidiranje odluke Evropske komisije koja je Hrvatskoj dodijelila sredstva upravo za gradnju mosta. Genjac poručuje da se Pelješki most ne smije graditi dok se ne utvrdi granica na moru između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kaže da nije tačna informacija da Hrvatska gradi most na svojoj teritoriji jer su vode ispod mosta međunarodne, a sam most predstavlja barijeru pri izlasku Bosne i Hercegovine na otvoreno more. Bosna i Hercegovina ima svoje teritorijalne vode, ali u skladu sa UN konvencijom o pravima mora ima pravo na priključni koridor od svojih teritorijalnih voda do otvorenog mora. S tim u vezi ovaj visoki funkcioner SDA priložio je zaključak predsjedništva Bosne i Hercegovine iz 2007. godine. U njemu je naglašeno da je Bosna i Hercegovina protiv izgradnje mosta do rješavanja otvorenih pitanja vezanih za identifikaciju morske granične crte između dvije države. Na istoj sjednici je zaključkom predsjedništva Bosne i Hercegovine zatraženo, citiram, da Republika Hrvatska ne poduzima nikakve jednostrane radnje na izgradnji mosta. Na pitanje novinara da li bi hrvatski član predsjedništva mogao uticati na promjenu ovog stava, Genjac tvrdi da prema zapisnicima predsjedništva Bosne i Hercegovine nikada nije usvojen nikakav zaključak kojim bi se navedeni stav izmijenio. Za bilo kakav drugi stav potrebna je saglasnost predsjedništva. A ovo je stav obavezujući za sve institucije. U pismu koje će SDA uputiti evropskim parlamentarcima stoji upozorenje na veoma, kako kažu, štetnu odluku o dodjeli 357 miliona evra za gradnju Pelješkog mosta. Hrvatsku su optužili za napad na suverenitet Bosne i Hercegovine i kršenje konvencije o pravu mora Ujedinjenih nacija. Upozorili su da Hrvatska obmanjuje javnost institucije Ujedinjenih nacija i Evropske unije neistinitim tvrdnjama kako ima saglasnost BiH strane i kako gradi most na svojoj teritoriji.